Nije bilo riječi o konkretnim rješenjima, zato što ovo nije mjesto gdje se treba govoriti o tim stvarima. Dakle, ovo su konsultacije prije imenovanja mandatara za Vladu Republike Srbije, ali mi se nadamo da ćemo imati prilike da kroz resorna ministarstva u Vladi Republike Srbije učestvujemo u novom mandatu. Predsjednik je bio vrlo jasan. On će se založiti kod onih koji su pobjedili na izborima da ova vlada isto nastavi politiku inkluzivnog odnosa spram pripadnika nacionalnih manjina. Da nije bilo reči o funkcijama, uopšte nismo spominjali funkcije, uopšte nismo razgovarali o tome koje funkcije bi Savez vojvođanskih Mađara želeo da ima.